أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Hvala Allahu dželle šanuhu, gospodaru svih svjetova, milostivom, samilosnom, vladaru sudnjeg dana. I donosimo salavat i selam na njegovog miljenika, Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, poslanikovu porodicu i njegove ashabe. U mjesecu Ramazanu vjernici znatno više brigu vode o svojim ibadetima nego li je to slučaj u nekim drugim mjesecima. Pored posta, posebnu pažnju posvećuju svojim namazima, naročito onim u džematu, zatim učenju i slušanju Kur'ana, različitim vidovima udjeljivanja poput sadake, zekata, sadekatul fitra i sl. Jedna od posebnih odlika mjeseca Ramazana jeste i mnoštvo vazova, kazivanja i predavanja o različitim temama. I ove godine, kao i prethodnih godina u mjesecu Ramazanu, imat ćemo priliku slušati našu ulemu, naše učenjake, profesore, doktore, hafize, kako nam govore o islamu i tumače propise islama. S tim u vezi, mi u Međlisu islamske zajednice Busovača smatramo da je ovaj Ramazan idealna prilika da pokrenemo vlastiti YouTube kanal. Za početak, tu ćete moći poslušati kratka predavanja naših imama iz naših džamija. I nadamo se, uz Allahovu dželešanuhu pomoć, da ćemo uspjeti odgovoriti izazovima koji su pred nama i da ćemo ispuniti emanet koji smo preuzeli. S obzirom da je mjesec Ramazan na pragu, želim da vam čestitam njegov dolazak. S dovom uzvišenom Allahu da vama i vašim najmilijim podari zdravlje, beričet, uspjeh u životu i radu i da Ramazanski bajram dočekate u sreći i blagostanju. Amin, ja rabbel alemin. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.